Klinika za plućne bolesti izvanično je preseljena u rekonstruisanu etažu na Univerzitetsko-kliničkom centru Republike Srpske, čime je potpuno završena rekonstrukcija centralnog medicinskog bloka. To je i prva klinika preseljena na Paprikovcu sa lokacije u centru grada. Na više od 1500 metara kvadratnih pacijentima su na raspolaganju savremeno opremljene prostorije sa 60 kreveta. Idemo sada slikom uživo do Univerzitetsko-kliničkog centra. Tamo je naš Stefan Ličina. Stefane, nove prostorije danas su obišli zvaničnici Republike Srpske. Marko, u obilazak su došli premijerka Srpske Željka Cvijanović, predsjednik parlamenta Nedeljko Čubrilović, resorni ministar Dragan Bogdanić i gradonačelnik Banja Luke Igor Radojičić. Zadovoljni su završetkom još jedne faze projekta u zdravstvu. Poručili su da će ovakvi uslovi značajno doprinijeti kvalitetnijem liječenju pacijenata, ali i boljim uslovima za rad osoblju. Prijemna ambulanta ove klinike nalazi se baš ovdje u prizemlju poliklinike ovdje u južnom krilu, dok je hospitalni dio smješten na četvrtom spratu centralnog medicinskog bloka. Ono što je još važno napomenuti jeste da su sada svi pacijenti smješteni u dvokrevetnim ili jednokrevetnim sobama, što je drugačije u odnosu na dosadašnju situaciju kada je u pojedinim klinikama u sobama bilo smješteno i do desetak pacijenata. Također u klinici za plućne bolesti dnevno se u prosjeku pregleda 45 pacijenata, na godišnjem nivou to je oko 14.000, od kojih se oko 3.500 hospitalizuje. Treba još spomenuti da se na godišnjem nivou obavi oko 1.550 konzilijarnih pregleda. Evo više detalja u prilogu Ljubice Kovačev. Umjesto trošnih baraka, nove prostorije sa savremenom opremom. Pacijenti klinike za plućne bolesti od sada imaju vrhunsku uslugu. Ilija Zolak iz Banja Luke na odjeljenju pulmologije leži već dugo. Dole nije bilo uslova nikakvi, ako neko nije bio, baš se nije moglo voditi nikakvim ljudskim uslovima. Pa sad je prvo komfor. Komfor je stvarno na nivou apartmanskog smještaja. Zadovoljniji su i pacijenti i osoblje. Osim novog prostora, poslovodstvo UKC-a radi na usavršavanju kadra i nabavci najsavremenije opreme kako bi pacijenti imali najbolju uslugu u regionu. Ni za vrijeme Jugoslavije, koja je imala na hiljade fabrika, preduzeća i milione zaposlenih, gdje su ogromna izdvajanja bila za zdravstvo, nije se uspjelo preseljenje klinike na ovu lokaciju. To je pošlo za rukom sadašnjem rukovodstvu Republike Srpske. Stari objekat klinike izgrađen je 70. godina. Ugovor o rekonstrukciji centralnog medicinskog bloka potpisan je prije 3 godine i on je danas potpuno rekonstruisan, od podruma do 7. sprata, kaže resorni ministar. I ovo jeste najveći događaj u posljednjih 50 godina kada je u pitanju zdravstveni sistem Republike Srpske. Uložena su ogromna sredstva, sad već negdje između 650 i 700 miliona konvertibilnih maraka u proteklih 10-12 godina. I kao rezultat toga Republika Srpska na jednom mjestu ima sve što treba zdravstvenom sistemu Srpske. Ja želim svim zaposlenim na ovoj klinici na čelu sa načelnikom Vučićem da smanje broj BO dana, da će ovo biti prilika i da smanje i troškove liječenja naših pacijenata. Premijerka Željka Cvijanović zadovoljna je zbog realizacije još jedne faze u okviru strateškog projekta u zdravstvu. Govoreći o kreditnim sredstvima uz pomoć kojih je realizovan ovaj projekat, premijerka je poručila da je zdravstveni sistem sposoban da to iznese. Republika Srpska stoji puno bolje u finansijskom i ekonomskom smislu, kaže premijerka. Apsolutno je sistem sposoban da vrati sve kredite. Vi ste mogli da pratite, dakle, kao prvo i koliko je zaduženje uopšte gledajući oko Republike Srpske u BDP-u, to je jedna dimenzija. Druga stvar jeste da mi uporno vraćamo mnogo više, otprilike oko 100 miliona nego što uzimamo, što znači da smo u stanju da servisiramo sve obaveze i da više vratimo nego što ćemo uzeti duga. Moram da kažem da nikome ne pada na pamet da se odriče zaduženja zato što upravo neke strateške projekte ćete realizovati na taj način. Cvijanovićeva je posjetila i kliniku za dječje bolesti gdje je najmlađima podijelila paketića.